Prvo bih želio da vas pozdravim, da se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu. Motiv za današnje naše okupljanje je 40. jubilarni sajam namještaja i 10. isto tako jubilarni sajam Art Expo. Zadovoljstvo mi je da pozdravim gospodina Adema Fetića iz Ministarstva poljoprivrede, koji Ministarstvo poljoprivrede je ove godine i pokrovitelj sajamskih manifestacija, tako da je ukupna aktivnost realizovana u saradnji sa ministarstvom koji je nadležno za našu djelatnost. Ono što možemo sa zadovoljstvom vama prenijeti, to je činjenica da je ovogodišnji 40. jubilarni sajam po mnogo čemu interesantan i značajan. Značajan je po tome što proizvodi koji su izloženi na sajmu dolaze iz 12 zemalja regiona. Isto tako, značajan rast sajamske manifestacije. Ove godine smo imali situaciju da su ukupni naši kapaciteti rasprodati više od mjesec dana ranije nego što je to uobičajeno i što smo imali praksu ranijih godina. Posebno želim istaći činjenicu da je sajamska platforma posebno značajana sa stanovišta internacionalizacije poslovanja kompanija u Crnoj Gori. Kada smo u prilici, pozivamo naše privrednike da upravo koriste sajamsku manifestaciju, da uspostavljaju složenije oblike saradnje sa inostranstvom, dakle zajednička proizvodnja, zajednički nastupi na inostrana tržišta i da to bude praksa koja će biti dominantna u okviru sajamske manifestacije. Tradicionalno ove godine dodijelit ćemo i naš Expo trofi. Isto tako planirali smo i posebnu zahvalnost za izlagače koji tradicionalno nastupaju, a povodom 40 godina jubileja sajma namještaja. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja je pokrovitelj ove manifestacije. Zašto? Ministarstvo je prepoznalo interes i dobru priliku da proizvođači namještaja i druge opreme, interijera i eksterijera, koji se zasniva na drvetu kao sirovini, imaju jedno mjesto, jednu destinaciju gdje se tradicionalno mogu dobiti informacije o tržišnim trendovima, o modnim, da tako kažem, odnosno trendovima dizajna u ovoj oblasti. Pravimo ono što je moguće da se u komunikaciji sa bankama i onim koji su izvori finansijskih sredstava napravi ambijent da taj kvalitet finansijskih sredstava se poboljša, odnosno da bude motiva za proizvođače iz oblasti drvne industrije da mogu dobiti novac i da mogu nastaviti sa razvojnim programima. Čemu smo mi to vidjeli dobar spoj, odnosno potrebu za saradnjom i za podrškom ovim manifestacijama na kojima se vidi ono što je konačan proizvod iz ove oblasti gdje učestvuje drvo, odnosno drvna industrija. Ja se zahvaljujem i organizatorima, odnosno Budvanskom sajmu, na dobroj organizaciji, na dobrim trendovima, dobre popunjenosti i dalje mogu računati na našu podršku. Hvala.